أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova, salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, njegovoj poruci, ashabima, našim šehidima i svima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara, molimo da nas počasti da spoznajemo blagodati njegove kroz trajanje tih blagodati, a da nas zaštiti od dana kada ćemo spoznati neku blagodat tek nakon što tu blagodat izgubimo. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, sallallahu alaihi wasallam, koji nas je naučio da uzvišeni Allah daje dunjaluk i ljudima koje voli, ljudima koje ne voli, ali vjeru daje samo onima koje on uzvišeni zavoli. Draga moja braćo i poštovane sestre, dragi prijatelj našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo evo sa našim druženjima ovdje u okviru halke hadisa i ovo pred iftarsko vrijeme nam je važno vrijeme da se podsjetimo na blagodati, da se podsjetimo na važnost čuvanja ovih ramazanskih darova. Ramazansko vrijeme je zaista posebno vrijeme i mi smo tu da koliko možemo te ramazanske darove osjetimo, da ih čuvamo, da u svom životu blagodati vjeri znamo da cijenimo i hvala Allah, pa nas je počastio da smo od onih koji su postači. I evo mi se nalazimo u ovom vremenu kada je najbolje vrijeme iskoristiti u dovi, u ibadetu, učenja Kur'ana. Ali evo, kazat ćemo nekoliko savjeta da i to bude ako ovo da otkoristi. Naime, vi znate sami da je Ramazan u Kur'anu spomenut jednom, da bi nas Allah uzvišeni naučio da je to jedno posebno vrijeme, posebna prilika da preispitam malo svoj odnos prema gospodaru, da preispitam malo svoj odnos općenito prema svijetu u kojem živimo, jer mi u Ramazanu se u stvari ponašamo drugačije nego što se inače ponašamo. Mi u Ramazanu zapravo dok postimo, bez obzira koliko nekada bilo izazovno i koliko bilo možda nekada nekome i teško, mi u stvari prolazimo kroz jednu ramazansku školu. To je u stvari škola takvaluka, škola bogobojaznosti. Bogobojaznost je vrlina koju Allah u Kur'anu često ističe i stalno ponavlja. Na to se stalno vraćamo. Jedna od najčešće spomenutih vrlina u Kur'anu jeste takvaluk. I zato ono što Allah u Kur'anu stavio akcenat na to, to je ono što je važno, što je vrijedno. Ono što gospodar svih svjetova u Kur'anu ne akcentira, što ne ističe, Allah najbolje zna, ali mi bismo trebali da manje pridajemo značaja tome u razumijevanju života, naravno. Uzvišeni gospodar u Kur'anu, kad govori o takvaluku, u prosjeku kaže ulema, na svakoj drugoj stranci se govori o takvaluku. Puno je primjera šta bi takvaluk trebao da znači, i puno je značenja, definicije, ali ovo je pojednostavljeno, šta mi u stvari dok postimo naučimo? Mi u biti naučimo da Allaha budemo svjesni jer vodimo računa o svom ponašanju. Sigurno ste imali situaciju kada razgovarate sa kolegom ili kolegicom na poslu, pa možda bi krenuli da ogovarate, a nakon toga kažete ja postim, pa zaustavite se i smirite svoj jezik. Možda bi krenuli nešto da poslušate što nije baš korisno, možda bi krenuo pogled negdje gdje ne treba. Možda bi krenuo insan da uradi neko djelo, ali onda se sjeti ja postim i onda sačuvamo svoju ljutnju, sačuvamo svoj jezik, sačuvamo svoj pogled, sačuvamo svoje razmišljanje od onoga što je loše. I u biti mi kroz taj ramazanski post i učenje šta je takvaluk, mi tu postižemo tu dimenziju da živimo onako kako bi gospodar od nas traži da živimo inače. Kada jedne prilike bi upitan jedan od velikana šta je to bogobojaznost, on je kazao, jeste li kad, kaže, išli putem koji je trnovit, koji ima trnja na sebi? Onda on kazao, jesmo. Pa šta ste, kaže, radili? Kaže, trnje smo izbjegavali, a išli bismo čistim, sigurnim putem. Kaže, e to je, kaže, bogobojaznost. To je bogobojaznost. Dakle, da idete sigurnim putem. Naravno, mislim, odnosu prema Allahu Dželešanu, u odnosu prema grijesima, u odnosu prema svakodnevnim nekim izazovima.
To ne znači da čovjek ne treba nekad u životu da neke stvari riskira, ali u okviru halala, znate, kad se kaže da se ide sigurnim putem, mislim odnosu prema gospodaru, odnosu prema griješenju i tako dalje, ali u odnosu prema dunjalku, u odnosu prema nekim izazovima čovjek treba i može da rizikuje. U smislu, na primjer, zamislite da vam neko dođe i kaže pa ne možeš ti, na primjer, uspjeti u nekom poslu i sada ti vjeruješ tom čovjeku i odustaneš od svojih snova jer nisi bio spreman da rizikuješ. A to je sve u okviru halala, dakle. Ili ti neko ubije tvoje snove, šta želiš da studiraš, čime želiš da se baviš. Dakle, kad je u okviru halala, tu možeš rizikovati. Ali ono što je u okviru, dakle, što je izvan tog okvira halala, tu nema rizika. Kad, na primjer, sam mlad čovjek došao i kazao, idem ja sada da se provodim, pa ću ja da klanjam za 20 godina kada dođe starost, kada dođe zrelost. To nije takvaluk. Ili kad bi kazao, idem ja sada da lažno dobijem neku diplomu, da lažno položim neke ispite, pa ću ja poslije da budem kao stručnjak. To nije takvaluk. Dakle, ne može se čovjek koristiti nemoralnim sredstvima, a nakon toga očekivati da će njegov cilj biti moralno ostvaren. To je nemoguće. I u tom nekom smislu, dakle, bogobojaznost jeste da idemo sigurnim putem u odnosu prema gospodaru. Kada je jedan krojač bio zamoljen od strane jednog čovjeka da mu sašio odijelo, da mu skroji odijelo, i on je došao i skrojio odijelo, sašio mu odijelo i uzeo njegove mjere, i nakon nekog vremena dolazi ovaj čovjek i kaže, vidi, po ovom, kaže, odijelo ne odgovara, nije mi, kaže, u redu sve. I onda ovaj kaže, krojač počne skoro da plače, pa ga pitaju, kaže, pa dobro, ne moraš, kaže, plakat, mislim, dogovorit ćemo se. Ne tražim ja sad od tebe ni da vratiš novac, možemo se dogovoriti kao ljudi. Kaže, ne plaćem ja zbog toga što sam ja nešto zaradio, što ću nešto izgubiti od dunjalka, nego sam se sjetio koliko sam se potrudio oko tog dijela, koliko sam uložio energije, da uzmem dimenzije, da izmerim, da potrudim se da nađem materijal, da sašijem, da skrojim, da uradim onako kako je potrebno. I kaže, vidiš, opet nisi zadovoljan sa tim. I kaže, onda sam se sjetio, zamisli, ja dođem na sudnji dan pred Allaha Dželešanuhu i trudio sam se, možda obavljao namaz, postio Ramazan, činio dobra djela, izbjegavao grijehe, a možda to opet ne bude bilo dovoljno za Allahu nagradu, za Allahu zadovoljstvo. I u tom smislu, tu je bogobojaznost, braćo i sestre. Dakle, kada mi koliko god da uradimo, smatramo da nije dovoljno, u odnosu prema gospodaru svih svjetova, koliko god da imamo dobrih djela, da nas to ne učini oholim, koliko god da imamo grijeha, da ne izgubimo nadu sa Allahom. Dakle, to je pojednostavljena definicija bogobojaznosti. I naravno, ona najjednostavnija i najprostija definicija, kad bih htio da nekom prenesete šta je to smisao vjeri i šta je smisao bogobojaznosti, kad razgovarate s nekim čovjekom, mladićem ili djevojkom, možda koji su tek na putu da uđu u vjeru, jeste ona poznata definicija, to je da te Allah nađe tamo gdje ti je naredio, a da te ne nađe tamo gdje ti je zabranio. To je vrlo jednostavno. Kad god vi imate životnu dilemu, je li neko djelo u skladu sa Allahom i zadovoljstvom ili nije, samo postavi se pitanje da li Allah Dželšanuhu želi da budem tu ili gospodar želi da ne budem tu u tom djelu. I uvijek ćemo mi, ako smo iskreni sami sa sobom, u dubini svoje duše, u glasu svoje savjesti, naći pravi odgovor. Tako da, sa te strane, uvijek budemo svjesni. Ja ću vas samo zamoliti, molim vas, pričite malo naprijed, molim vas, se ulaze još braći i sestara, pričite slobodno. I želim samo još podijeliti jedno razmišljanje, dakle, pošto mi evo već ulazimo, ušli smo u drugu ramazansku trećinu, vrijeme ide, vrijeme prolazi, niko nas ne pita hoće li vrijeme da prođe, zato kad Allah naređuje post u Kur'anu, Allah naređuje post sa riječima, ovi koji vjerujete, propisuje vam se post kao što je propisan onima prije vas, da biste Allaha bili svjesni. I ovdje Allah Dželšanu spominje one koji su bili prije nas, da bi nas gospodar naučio da je jedna od glavnih lekcija ramazanskog posta prolaznost. Dakle, prolaznost. I onaj koji posti, onaj koji ne posti, njemu će proći taj dan posta. I onaj ko
Klanja je onaj koji ne klanja, njemu će proći taj dan života. Ali jedan će uzeti nagradu, drugi će zadobiti možda Božju srdžbu. I onaj ko se žali da ne može da nešto zarad Allaha u svom životu učini, i onaj ko učini nešto zarad Allaha, njima će proći taj dan života. I jedan će uzeti nagradu, drugi će naravno ostati bez te nagrade. I u tom smislu, dakle, Ramazan nas podsjeća na našu prolaznost. Ja vas zaista zamolio, u mjesecu Ramazanu posebno redamo svoje prioritete životne. Dakle, to je jedna od ramazanskih velikih lekcija. Kad mi spoznamo u stvari gdje mi to u životu, pa možda i griješimo, možda i srljamo i previše prostora tome dajemo, a onda se vratimo u ramazanskom postu i kažemo ja bih ipak trebao drugačije malo poredati neke stvari u svome životu. I to mi dok postimo zapravo osjetimo, znate, osjetimo koliko je važno nekim stvarima u životu reći ne, to je bit posta. Ti bi jeo, ti bi pio, ti bi ogovarao, možda bi pogled skrenuo, otišao bi gdje ne treba, možda neko društvo, preskočio bi možda i namaz. I ostaje bi Kur'an. Ali onda ti dođe Ramazan i kaže ti nekim stvarima moraš da kažeš ne. I pazite, da bi mi mogli nečemu reći ne u našem životu, moramo uvijek znati šta je naše da. Razlog zašto neko ne zna i ne može da kaže nečemu ne, je zato što ne zna šta je njegovo da. I to vam je otprilike problem. Kad vidite mladiće, devojke koji su nekim, koji su u grijesima, koji su u nemoralu, koji su u putu, koji vodi ka stramputici, koji vodi ka nesreći i tako dalje. Razlog zašto oni nemaju snage da nekim stvarima kažu ne, zato što još uvijek se nije iskristaliziralo njihovim mislima šta je to njihovo da. I onda je nevjerovatna situacija. Primjer, kad vidite mlade ljude, recimo da idu, da žive u bludu, na primjer, i žive u haramu. I naravno da on ne može da bude sutra spreman da živi moralno, da živi u braku, da ima porodicu, da odgaja svoju djecu i tako dalje. Nemoguće. To ne i da se uvijek isprepliču, odnosno miješaju. Mora biti situacija kristalno jasna. Kada mlad čovjek ne vidi komu daje blagodati, koga je probudio jutros i ko će mu večeras dati snage da u toplu postelju legni, ako ne vidi da je to da Allaha dželešanu, pa naravno da taj ne može mlad čovjek čuvati redovno namaz. To je nemoguće. Zato što kod njega je ne, njegovo ne i njegovo da još uvijek nisu kristalno jasni u njegovoj glavi, njegovim mislima. I zato, dakle, navodim neke primjere. I to je ono što mi je izuzetno važno. Kroz ramazanski post mi kristaliziramo svoje životne prioritete. I to bih vas zamolio da, dok ovog Ramazana, da o tome razmišljamo. Jer evo kažem, vrijeme prolazi, Ramazan prolazi. I jedan od najvažnijih prioriteta koji ćemo naučiti u mjesecu Ramazanu jeste, i to nam je svima potrebno, a to je da Allah dželšanuhu daje na faku. Gledajte, ti možeš da imaš hranu dok postiš u svom frižderu, možeš da imaš novac u svome džepu, ali ne možeš pojesti na faku dok ti Allah ne odredi. Ti to zapravo kroz post osjetiš. Dakle, ima Božja sila i volja iznad svega. I onda mi ćemo u Ramazanu zapravo naučiti da je jedan od naših životnih prioriteta da naučimo i da budemo svjesni da Allah daje na faku. To je jedan od velikih problema mladih ljudi. Što se ne ženiš, strah za nafaku. Što se ne udaješ, strah za nafaku. Do te mjere, braćo i sestre, da sam čuo primjere ljudi koji potpuno zdravi, dakle, ne radi se o bolesnim ljudima, potpuno zdravi, čak su u dozvoljenom braku, do te mjere da su zbog straha za nafaku spremni da se odreknu potomstva, da urade ono najgore prema svome plodu, svome trbuhu i tako dalje. Nevjerovatno, braćo i sestre. Nevjerovatno, strah za nafaku. Pa onda da ne govorim koliko je primjera kad se neko ponizi pa počne da laži da bi došao do nafakije, pa počne da petlja, da izmišlja. Svojim očima sam gledao i vi ste gledali sigurno. Da bi se sačuvao, da bi spasio i tako dalje. Dakle, mi dok postimo u Ramazanu, braći i sestre, mi se odgajamo na tome da nam Božji pogled bude najvažniji pogled u našim životima. Da nam Allahovo znanje bude ono što je jedino važno. To što ljudi nešto znaju je nekad više, nekad manje je bitno. Ali ako Allah zna, to je najbitniji. I to mi kroz ramazanski post kristaliziramo kod sebe. Kad jedan halifa Harun er-Rešid ušao u jednu džamiju i sreo jednog mladića kako posti, kako klanja. To je bio mladić od 13-14 godina, dječak je bio. I svidio mu se onako njegovim stavom, razmišljanjem, namazom. I pitao ga u tom trenutku, kaže, čiji si ti? Kaže, ja nemam ni oca ni majke, ja sam jetim. Kaže, da li pristaješ da ja vodim brigu za tebe?
A onda ovaj kaže, dječak, kaže, pristajem, ali pod nekoliko uslova. Kaže, koji su, kaže, uslovi? Prvi, kaže, uslov je da kad budem bio gladan, da mi obezbijediš hranu. Kaže, to mogu, to mi je lako. Kaže, drugi mi je, kaže, uslov, kad budem bio žedan, da mi obezbijediš piće. Kaže, to mi je lako. Treći, kaže, uslov, kad bude mi trebalo odjeća, da mi odjeću kupiš, da me odjeneš. Kaže, i to mi je lako. Koji je, kaže, četvrti, kaže, uslov. Četvrti, kaže, uslov je da kada umrem i odijem s ovoga svijeta, da me ti proživiš i da mi grijehe, kaže, moj oprostiš i da mi u džennet uvedeš. I kaže, nakon toga, ovaj halifa, kaže, pa ne mogu ja to da uradim, to nije moja ingerencija, to je Božja ingerencija, Božja moć. I pasite sad odgovora, braće i sestre, mladići, devojke. Dakle, to je jedna od tih lekcija posta. Pasite odgovora, kaže taj mladić, u tom trenutku kaže, e onda me, kaže, prepusti onome koji će mi dati i prvu, i drugu, i treću, i četvrtu, i nikad mi za to neće prigovoriti. E to je jedna od ramazanskih lekcija, lekcija posta, da je naša najveća briga Allahu zadovoljstvo, da je naš najvažniji pogled koji tražimo Allahu pogled. Da je naš najveći cilj da uzvišeni gospodar bude zadovoljan sa nama. Da je naša najveća, da je naš najveći oslonac na Allaha Dželešanu. Jer gledajte, u našem društvu, taj strah za nafaku, strah da budemo poniženi, želja da budemo uzdignuti i popularni. Dakle, pazite, to su sve izazove našeg vremena. A u stvari, put je vrlo jednostavan. Strah od Allaha će ukloniti strah od ljudi. I kad mi znamo da Allah daje nafaku i kada mi ne kalkulišemo sa tim, mi ćemo, ako bude uz Božju pomoć, imati dostojanstven odnos prema ljudima. Nećemo gaziti preko ljudi, nećemo praviti probleme, poštovat ćemo i svoje nadređene, ali ćemo isto tako imati svoj neki stav, svoje dostojanstvo. I to moramo graditi u našim, među mladim ljudima pogotovo. Dakle, to je izuzetno važno. Onda ova želja, gledajte, da neko bude uzdignut, da bude popularan, ova nevjerovatna euforija zbog društvenih mreža i tako dalje. Najlakše je preko noći postati popularan kad čovjek uradi neku glupost. I vremenu društvenih mreža to je najlakše. Vi to svjedočite stalno. Vi vidite ko su uzori našoj djeci. Čemu oni pozivaju, kakve riječi govori, kakvi su njihovi životi i slike iz njihovih svakodnevnice. Ali nije to bit. Bit je da budemo svjesni da Allah Dželšanu uzdiže. Najlakše je dakle doći do ljudskog zadovoljstva kratkoročno. Da li sam izgubio Božje zadovoljstvo? I ovaj strah od poniženja. Evo, pogotovo. Dakle, kažu učenjaci, čovjek postane ponižen tako što se boji poniženja. Dakle, pazite, čovjek se boji poniženja i onda postane ponižen. Strahuje da neću biti ponižen, da mi se neće desiti to, da neću izgubiti to, da neće biti ovako. Dakle, bojeći se poniženja, čovjek postane ponižen. E tu nam je ramazanski post, braćo i sestre, jedna velika lekcija, jedna velika škola koju mi trebamo da koliko možemo da se okoristimo. I evo, ovo vrijeme pred iftar je uvijek važno da provedemo u dovi, da provedemo u nekom obraćanju Allahu Dželešanuhu. Ovi 3-4 minute, evo, ja ću vas zamoliti da koliko možemo se pripremimo i da prije samog ezana proučimo dovu, jer postač ima dvije radosti, vi to dobro znate. Radost prilikom iftara i radost prilikom susreta sa Allahom Dželešanuhu. Želim ovom prilikom također, evo prije dovi, se zahvalim velikom broju ljudi koji su podržali ove naše iftare. Da nema ti dobrih, čestitih ljudi, mi njihove imena nekad i ne znamo, vi pogotovo ne znate. Ja neke od njih znam, mnogi od njih znam, neke i ne znam, ali pošalju neku svoju vrstu donacije i priloga. Allah zna za to da Allah ukabuli, da Allah nagradi. I to su ta djela koja u biti su ono što čovjeka čini posebno ponosnim. Dakle, kad neko uradi neko djelo i ne traži da se spominje negdje njegovo ime i ne traži da ga neko tamo, da ga neko na neki način ističe, i hvala Allah na takvim insanima, i oni znaju, oni prati našu halku, ima ih svugdje, iz Amerike, iz Europe, iz našeg Sarajeva, iz čitave Bosne i Hercegovine, i nijedno dobro djelo nije malo ako ga Allah primi, a nijedno nije veliko ako ga Allah odbije. Mi molim Allah da nagradi sve naše dobročinitelje i da kubu do kabul naš ramazanski post. Amin rabbel alamin. Euzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Gospodar naš, počast nas, nemoj nas poniziti.
Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, molimo te za džennet i svako djelo koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svako djelo koje džehennemu približava. Molimo te, Gospodar, čuvaj nas nad zemljom, čuvaj nas pod zemljom, čuvaj nas kada tebi krenemo. Molimo te, Gospodar, u Kabuli naš ramazanski post. Molimo te, Gospodar, da kao što se radujemo iftar, da se isto tako radujemo susretu s tobom. Molimo te, Gospodar, primi naše namaze. Učini, Gospodar, da nas naše namazi odgajaju i boljim ljudima čini. Molimo te, Gospodar, pomozi nas na putu dobra. Gospodar, daj da ovaj naš Ramazan i ramazanski ibadet bude kabul, da ga nađemo na vagi naših dobrih djela. Allah, daj nam imetak u naše ruke, ali nemoj da bude u našim srcima. Molimo te, Gospodar, da imetak zarađujemo na halal način, da ga trošimo onako kako si ti zadovoljan. Molimo te, Gospodaru, popravi naše stanje, olakšaj naše stanje, obskrbi umet Muhammeda alejhi selam, jačaj umet Muhammeda alejhi selam, pomozi našu braću i sestru u Palestini, u Gazi. Gospodar, osnaži njihovo stanje. Gospodar, pomozi nas da ne budemo od onih koji su poniženi. Allah, daj da nam tvoje zadovoljstvo bude najveća briga. Molimo te, Gospodaru, da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Allah, molimo te, počasti nas da radimo djela koja ti voliš, počasti nas da volimo ljude koje ti voliš, Gospodaru, počasti nas i približi nas svemu što će nas približiti tvojoj ljubavi. Gospodar, daj da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Molimo te, Gospodaru, ti nas čuvaj od svakoga zla. Pomozi naš narod u ovoj domovini, Gospodaru, puti našu omladinu putem pravim. Molimo te, Gospodar, da se što više mladih ljudi vrati vjeri, da budemo svjesni svoje prolaznosti, Gospodaru, da budemo od onih koji takvaluk, bogobojaznost u svojim životima imaju, u svojim srcima čuvaju. Pokaži svoje ime silni i moćni na dušmanima domovini naši. Molimo te, Gospodaru, olakšaj naše stanje. Onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari, onaj ko je tužan, ti mu tugu razgale, onaj ko nešto očekuje, Gospodar, ti mu očekivanje njegovo olakšaj i ubrzaj. Onaj ko traži bračnog druga, ti ga počasti sa hajli bračnim drugom, onaj ko očekuje potomstvo, ti ga sa potomstvom obraduj. Molimo te, Gospodaru, počasti nas da se na sudnjem danu napijemo pića iz ruke Muhameda alejselama, nakon kojeg više nikada žeđ nećemo osjetiti. Molimo te, Gospodar, da nas prepozna kao istinske sljedbenike svoje. Allahu, počasti nas kao što se nas počastio na dunjalku blagodatno, počasti nas, Gospodaru, susretu s tobom i susret sa Muhammedom alejselamom, u Kabulu naš ramazanski post, primi naša dobra djela, budi zadovoljan sa nama, osnaži nas, daj da budemo korisni, i ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas, budi nam milosti na dan kada ni metak ni sinem neće koristiti. El Fatiha.